Doviđenja. Opa, 2:0. Lagano. Ne, evo crvenu kod džamije. Prica. Četiri 0. I go. Dobro. Prvo špijanč pena. Špijanči ti sebe. O da, już. Ipak je petica, poslije pala. Najfundno. Šest 0. Sedam 0.
Wow. Koji put spojiti da spod... Pjanić 9-0. Pjanić. Pjanić sa 9-0. Kakva igra, kakva predstava Bosne i Hercegovine. Hajde. Ne. Dobro, 9-0, hajde. Na kraju. Kakav triumf. Čekaj, Mišić, Pjanić.